U prvih šest mjeseci ove godine prodaja goriva u Srbiji je za 2,9% veća nego u istom periodu prošle godine. Prema podacima Udruženja naftnih kompanija Srbije, od početka januara do kraja juna ove godine prodato je ukupno 1.045.000 tona goriva, od čega dizel čini preko 2/3. On je ostvario i najveći porast, 4,1% u odnosu na prošlu godinu. Benzin čini oko 1/5 potrošnje goriva za vozila i ove godine napravio je mali porast od 1,3%. Tečni naftni gas učestvuje u ukupnoj potrošnji goriva u Srbiji sa 1/10, a u odnosu na prošlu godinu zabeležio je pad prodaje od 3%. Zanimljiv podatak u statistici Udruženja naftnih kompanija Srbije odnosi se na bazna ulja, industrijsku sirovinu koja se pri malverzacijama dodaje u dizel gorivo. Ove godine u prvih šest mjeseci uvoz je značajno pao, sa 31.500 na 23.300 tona, što govori da su mere kao što su markiranje, monitoring kvaliteta goriva i pojačana kontrola uvoza od strane tržišne inspekcije urodile plodom, odnosno da je znatno manje malverzacija. Ipak u UNKS-u kažu da se i dalje uvozi više nego što je potrebno industriji, što znači da izvesna količina, srećom relativno mala, najverovatnije završava kao zamena za dizel. Imajući u vidu dosadašnje aktivnosti tržišne inspekcije i drugih službi, verujemo da će ovakvih zloupotreba baznih ulja u buduće biti još manje.